Skijaški centar igrišta kod Vlasenice. Vlada Republike Srpske preko Olimpijskog centra Jahorina ovdje investirala više od 20 miliona eura. Trebao je biti izgrađen prošlog mjeseca i spreman za predstojeću sezonu, ali radovi još traju. Usporeni su zbog protivljenja mještana. Milena nam priča da nema porodice u selu koja nije oštećena tokom radova. Vodu su nam bili prekinuli, mi plaćamo sve od našem trošku, niko nas nije nam htio javiti, obavijesti, vidi kako je stanje put, ne može ovo ako se ne naspi nešto, ovo je katastrofa. Vlada RS-a je ulagala u igrišta i nakon prodaje Telekoma 2006. ali je investicija bila neodrživa, ističe zastupnik u Entitetskoj skupštini Nebojša Vukanović. Vjeruje da vlada, uprko svemu, i dalje ulaže kako bi tenderima pogodovala kompanijama bliskim vladajućem SNSD-u. Tako se plaćaju firme koje nemaju ni jednog radnika, koje nastaju preko noći na Palama, negdje ih neko registruje i treba reći da Elek od ranije ima razrađenu šemu sa Miloradom Dodikom. Sve to odbacuje predsjednik nadzornog odbora Olimpijskog centra, navodeći da su članovi njegove porodice poslovali na Jahorini prije njega. Ja živim u selu ispod Jahorine. Svi moji rođaci rade na Jahorini. Ali ne rade ovdje od kad sam ja predsjednik nadzornog odbora, nego rade od 84. godine do Olimpijade. Ja ne padam napred da nekom zabranim zato što je moj rođak. Protiv Eleka je ranije podneseno 11 krivičnih prijava, sve su odbačene. Poslovanje Olimpijskog centra je ponovno pod lupom istražnih tijela. Prijave navodnih nepravilnosti u poslovanju Olimpijskog centra Jahorina istražuje Okružno javno tužilaštvo u Istočnom Sarajevu. Iz tužilaštva navode da se prijave odnose na postupke javnih nabavki. Ministar trgovine i turizma Republike Srpske kaže da podržava rad pravosuđa. Pozivamo i javno tužilaštvo u Istočnom Sarajevu, sve druge institucije koje smatraju da ima nekih prostora, da su bili prostor za neke malverzacije, da te argumente koje imaju istraže, ako ih ima, da procesuiraju odgovornim. Dodaje da će vlada u međuvremenu omogućiti nova kreditna zaduženja centra. Trenutna iznose blizu 90 miliona eura. Tako veliko zaduženje ne mogu da izmire ni mnogo veći regionalni ski centri, a tek Jahorina može doći u pitanje da nemate sistema, da ne bude upitno sistem za osnježavanje, vertikalni transport i kompletna ski sezona. Podsjeća da su zbog dugova računi Olimpijskog centra nedavno bili blokirani, što je riješeno dodatnom uplatom entitetske vlade od gotovo 750.000 eura. U vladi vjeruju da problemi u poslovanju nisu uzrokovani lošim upravljanjem, već lošim vremenskim uvjetima prošle sezone, kada je registrovano 250.000 skijaša manje nego godinu ranije. Emir Skenderagić, Al Jazeera, Jahorina.